smo pokazali sposobnost da reagujemo na procese koji su mogli da dovedu do dubioze daleko izraženije nego što je sada. Je li tačno, oprostite, u penzionom fondu da je dubioza 300 miliona konvertibilnih maraka? Ne teče med i mlijeko, ali mi smo u svakom slučaju, što se tiče penzija, redovno ih isplaćujemo. Ali najniža u regionu penzija, 315 konvertibilnih maraka. Što smo preuzeli 40.000 penzionera iz federacije i time napravili jednu ekalističku priču za sve penzionere i federacija nije prihvatila u stvari u prebijanju, odnosno federacija je trebala da preuzme plaćanje penzija za 40.000 penzionera koji su radili penziju ovdje u Sarajevu i širom Federacije Bosne i Hercegovine, Srbi su, a morali su da pobjegnu ovdje zbog etičkog čišćenja koje je urađeno u Federaciji. Je li Federacija, o tome možemo posebnu emisiju da pravimo, nemojte, molim vas, sada dajte tako paušalne ocjene, ajde, možemo i o tome da razgovaramo. Niste vi političar. Što se vi bonite? Ja vam kažem koliko je procena Srba sada u Sarajevu. Nabacujete nove teze, sve se slažem, jako mali. Ali je način njihovog odlaska iz Sarajeva, molim vas, u periodu 1992-1995 bio potpuno drugačiji u odnosu na način odlaska Bošnjaka i Hrvata iz Republike Srpske. Ajte, pričajte o povratku Hrvata u Republiku Srpsku, 2,5%, ali zalažete se za hrvatski entitet na teritoriji federacije. Dajte komad Republike Srpske kad pričate o konfederalnom Što se vi nervirate? Pa moram, zaista, zato što govorite notorne neistine. To nije u redu. Kažite vi meni, je li federacija kriva što imate 40.000 manje zaposlenih u odnosu na 2006. godinu, gospodine Dodik? Recite mi to. Je li to federacija kriva? 304.000 ste imali zaposleni, sad imate samo 260.000. Drago mi je kad se dobro zabavljate. Pa zabavljate me vi. Ajde. Sa glupostima koje izvaljujete. Sad ste vi mene nasmijali. Što se tiče... Napad je najlakša odbrana. Ne, ja sam ovdje objasnio. Diskvalifikacije, gospodine Dodik. Ja to vama nikada ne bih rekla. I kad ste naivni, kao što ste rekli. Ja sam vama već rekao, pa ne moram ponovo, je li tako?